Na tradicionalno teškom gostovanju u Pančevu, Novosađani su dobrom igrom uspeli da dođu do prve superligaške pobede. U prvom poluvremenu stekli su solidnu prednost koju Pančevci, uprkos znatno boljoj odbrani u nastavku susreta, nisu uspeli da prestignu. Ipak Voša je bila dominantniji tim, koji je tokom meča došao i do prednosti od 15 poena. Domaćin je u finišu uspeo da sustigne, ali ne i da prestigne bolji rezultat crveno-belih. Najefikasniji kod Novosađana bio je Jovan Novak sa 13 poena, 7 skokova i 4 asistencije, dok su dvocifren učinak imali Ljubomir Čampara 12 i Rado Šešlija 11. U poraženom timu istakao se Dušan Hukić sa 16 poena. Tamišu je to bio drugi poraz u Košarkaškoj ligi Srbije, dok posle dva odigrana kola Novosađani imaju polovičan učinak. U ostalim utakmicama drugog kola Super lige Srbije Partizan je savladao Megaleks rezultatom 82-68. FMP je bio bolji od Konstantina sa 69-82, dok je Crvena zvezda savladala Metalaca 76-69. Utakmice trećeg kola na programu su 6. maja, kada se sastaju FMP i Partizan, Vojvodina Konstantin, Crvena zvezda Tamiš i Megaleks Metalac.